U realizovanju ovog programa učestvuju Savez rekreativnih sportova i Studentsko sportsko udruženje iz Čongrada, Udruženje za decu oštećenog sluha iz Mađarske i stonoteniski klubovi iz Sente i Horgoša. Naš klub ima i odraslih članova, ima i dece, znači sve ukupno između 30 i 40 članova. Spominju i osobe sa invaliditetom. Tako je, jeste, ima kod nas i sa invaliditetom. Oni treniraju znači integralno, znači zajedno sa zdravom igračima, odnosno decom, ali svakako nam je cilj znači da svima podjednako pružamo istovetne uslove i mogućnosti za treniranje navedenog sporta. Stonoteniski klub Sente ima više od 70 članova. Oni i njihovi treneri promovisaće stoni tenis u okviru takmičenja koje će se organizovati za decu, osobe sa invaliditetom i rekreativce. U planu je i održavanje stručnih seminara namenjenih profesorima fizičke kulture i trenerima početnicima. Mislim da je sve ovo da privučemo pažnju da na nas stoni tenis, da što više njih da se pokušaju baviti ili da privole ovaj sport. Za ovaj projekat obezbeđena su sredstva iz evropskih fondova u iznosu od 60.000 evra. On će se realizovati do 30. juna 2024. godine.